Danas smo upriličili podjelu poklon paketića vozačima motornih vozila na području Kalibunara. Tu smo s našim volonterima nekoliko stotina paketića podijelili. Sam ovaj projekat sigurnosti u saobraćaju 2019. godine je u sklopu jedne svjetske kampanje koja se zove Ramadan Eman. Trenutno ta akcija ili kampanja se sprovodi u 8 zemalja istovremeno. Dakle, govorimo o Ujedinjenim Arapskim Emiratima, Saudijskoj Arabiji, Bahreinu, Egiptu, Jordanu, Kuvajtu i Bosni i Hercegovini. Novina ove godine jeste da nam u goste krajem sedmice dolazi i njegova ekscelencija međunarodni ambasador pri Svjetskoj organizaciji za zaštitu zemlje i širenja mira međunarodnima, koji će također biti jedan od učesnika, gdje ćemo upriličiti podjelu ispred Sarajevo City centra, dakle u samom Sarajevu, glavnom gradu. Tom prilikom ćemo dodijeliti priznanja i federalnom MUP-u, dakle MUP-u kantona Sarajevo, susret se sa našim vrijednim volonterima koji su nas pratili, evo, već treća godina kako sprovodimo tu akciju. I dakle, jedno veliko zadovoljstvo da na kraju ove naše kampanje tokom ovog Ramazana da saberemo utiske i da predstavimo Bosnu i Hercegovinu na najbolji način. Postoje redovne aktivnosti u toku mjeseca Ramazana koje se ogledaju naravno u velikom broju džemata u kojima se klanjaju u teravije. Na Međlisu islamske zajednice Travnik je to preko 70 mjesta. Ono što nas posebno raduje je da je završeno otvaranje rekonstruisane Šarene džamije, da nam je ponovno pružila svoje kapacitete, ali i svoj ambijent da u ljepoti, miru, spokoju činimo ibadet Allahu Dželešanuhu. I evo, pozivam vjernike da iskoriste tu blagodat koja nam je pružena, a vjerujte, Šarena džamija je ovih dana preplavljena turistima, mnogi dolaze da se osvjedoče u kvalitet izvedenih radova. Mi koji smo tu, koji smo domaćini, vjerovatno malo slabije osjećamo tu svoju ljepotu nego oni koji dolaze sa strane. Naravno, Međlis islamske zajednice Travnik je i ove godine potpisao ugovor o zvučnom oglašavanju iftara putem topa. Tako da, evo, se vjernici pripreme, ali i ostali naši sugrađani da se pripreme, da će u toku mjeseca Ramazana u akšamsko doba čuti zvuk pucanj topa. Naravno, mukabele i predavanja su redovne aktivnosti, s tim što
ćemo ove godine imati jednu novinu, a to je da će po džamijama pred teraviju ili u nekim drugim terminima predavanja biti na određene teme. Dakle, u svakoj džamiji će biti određen aspekt zaokružen, da li su to fikski propisi ili ahlak ili slušanje, popravljanje učenja kratkih sura, kao što je u Hadži Alibegovoj džamiji, ali kroz plakate koje ćemo mi polijepiti po džamijama, svi vjernici će biti u prilici da se opredijele za koju vrstu predavanja i iz kojeg domena želi da slušaju. Također, mogu posebno istaći kurs Sufare, koji će biti u Mektebu Šarne džamije u Potru Mahali, koji će voditi Aydin Efendija Terzić, prilika za sve one koji još uvijek ne znaju učiti u Kur'anu da 28 harfova arapskog pisma savladaju, da im to bude eventualno cilj ovog Ramazana, da ovladaju učenjem kur'anskog pisma.